Put oslobođenja, put povjerenja. Sarajevska vijećnica sinoć je odisala elegancijom i gracioznošću. Austrijska ambasada, gradovi Sarajevo i Beč organizirali su drugi po redu austrijski bal. Tamo je bila i naša ekipa. Nakon uspjeha prošlogodišnjeg bala, organizovan je drugi po redu austrijski bal, koji je okupio veliki broj gostiju iz političkog, kulturnog i javnog života u Bosni i Hercegovini. Balcer u Sarajevo su plesali brojni gosti iz Beča, ali i domaći političari. Uz pomoć austrijske ambasade u Sarajevu, grada Sarajevo i grada Beč, upriličena je noć za pamćenje. Pa na večerašnji bal, naravno, glavni zvaničnik za nas jeste inicijator ove ideje, ambasador Martin Pamer. Jako bitan čovjek u ovoj priči je gradonačelnik gospodin Abdullah Skaka, jer naravno bez podrške grada Sarajeva ovo ne bi bilo moguće. Domaćin večeri bio je ambasador Austrije u Bosni i Hercegovini Martin Pamer, koji je naglasio da je bal način da se Sarajevo i Beč dodatno približe i povežu. Ovaj je naš drugi austrijski bal u Sarajevo, je puno, puno bogatije. Imamo više sale, više muzika, imamo dva velika orkestra, više gosti naravno, mislim da će to postaviti tradicija već. Ovaj bal je u neki način nešto koje se vrati u Sarajevo i ova cijela noć radosti uz ples i uz lijepu muziku je u snagu prijateljstva između Austrije i Bosne i Hercegovine. Drugu godinu za redom Sarajevo i na ovaj način staje rame uz rame sa brojnim svetskim i evropskim gradovima u kojima se bal tradicionalno organizuje. Ovaj sam bal pozicionira grad Sarajevo na sve te velike evropske prijestolnice i metropole koje imaju jedan ovakav bal i naravno obogaćuje samu kulturnu ponudu u gradu Sarajevo. Kad smo razgovarali prošle godine, onda smo, kada je bio prvi bal, onda smo mislili, ajde da pokušamo da krenemo u to, a već evo sada ovaj drugi čini mi se da postaje brend, što je dobro. Orkestar Bečkog opernog bala i ove godine došao u Sarajevo, a program je upotpunio i vojni orkestar iz Koruške, tango trio Eudiates i pijanista Robert Werner.